Sutra će u Memorialnom centru Srebrenica Potočari biti klanjana dženaza i održana komemoracija za 14 žrtava genocida u Srebrenici. Dženazu će predvoditi reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Ove godine se prvi put obilježava godišnjica genocida u Srebrenici nakon što je Generalna skupština UN-a usvojila rezoluciju o genocidu u Srebrenici 23. maja 2024. godine. U Biljanima kod Ključa danas se obilježava 32. godišnjica jednog od najvećih zločina koji su počinjeni nad Bošnjacima tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate Dnevnik Bir televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Dobrodošli u Dnevnik Bir televizije. Sutra će u Memorialnom centru Srebrenica Potočari biti klanjana dženaza i održana komemoracija za 14 žrtava genocida u Srebrenici. Dženazu će predvoditi reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. U okviru programa obilježavanja 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone UN-a Srebrenica, sutra će se u nekadašnjoj fabrici akumulatora Memorialnog centra Srebrenica Potočari održati komemoracija sa početkom u 10 sati i 30 minuta, nakon čega će od 12 sati biti upriličeno odavanje počasti i polaganje cvijeća za žrtve genocida. Vjerski program otpočeće u 12 sati i 20 minuta učenjem Jasina, nakon podne i kindije namaza. Dženazu namaz šehidima genocida predvodit će reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sa početkom u 13 sati i 20 minuta. Na osnovu rezolucije Generalne skupštine UN-a pod nazivom Međunarodni dan sjećanja i obilježavanja genocida počinjenog u Srebrenici 1995. godine, koja je usvojena 23. maja 2024. godine, stalna misija Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama organizirat će prvu zvaničnu komemoraciju UN-u na visokom nivou u povodu obilježavanja 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici 1995. Komemoracija će biti održana u plenarnoj dvorani Generalne skupštine UN-a 11. jula sa početkom u 11 sati po lokalnom vremenu. Kolona s tabutima 14 žrtava genocida u Srebrenici koja je krenula iz Visokog i prošla kroz Sarajevo stigla je u Potočare. Tabuti su u Potočarima položeni u prostoru bivše fabrike akumulatora u kompleksu Memorialnog centra Srebrenica Potočari. Članovi porodica i brojni građani u Potočarima dočekali su tužnu kolonu sa tabutima 14 žrtava genocida u Srebrenici, kojima će 11. jula biti klanjana dženaza namaz i obavljen ukop. Tabuti su položeni u prostoru bivše fabrike akumulatora u kompleksu Memorialnog centra Srebrenica Potočari. Porodice su za tijelima tragale godinama, a sada se, iako u bolu, dostojanstveno opraštaju od najmilijih, učenjem Fatihe pred njihove duše. Dostojanstvo žrtava genocida je nešto što je sigurno jedan fenomen svjetski i ja mislim da nema ništa trenutno veće na ovom dunjaluku od dostojanstva žrtava genocida, prije svega naših majki, očeva koji su ostali živi, koji na tako jedan dostojanstven način ne samo da dočekuju svaku dženazu, ne samo da svaki dan su pokazuju tražeći svoje najmilije, dakle to dostojanstvo, ono se pokazuje najviše u činjenici da su žrtve genocida se vratile u Srebrenicu, da se bore za jedan novi život u Srebrenici, da nisu nikada nikome dakle učinili bilo kakvu osvetu, niti su pozivali na osvetu, dakle ta ljubav, ta želja, ta energija žrtava genocida je nešto najveće što se može desiti na ovom dunjaluku i naravno mi smo ponosni na to, ali isto tako razočarani što se to nije dovoljno primijetilo i što se žrtava genocida nisu dala elementarna prava. Nadamo se da će do toga doći, evo sad imamo i rezoluciju Ujedinjenih nacija, ali to moramo vidjeti na djelu, dakle žrtva genocida mora imati pravo, ne smijemo dozvoliti da evo, dakle nakon 30 godina, sljedeće godine 30. godišnjica od genocida, da naše majke, naši očevi, potomci žrtava genocida, žrtve genocida nemaju elementarna prava i onda imamo za posljedicu da ih vodi negator genocida koji svaki dan dakle ponižava u ovom gradu. Među onima koji su dočekali tabute u Potočarima i odali počast su i oni koji su ranih godina ukopali svoje najmilije. Obilaze mezare u mezarju Memorialnog centra Srebrenica Potočari, uče Fatihu i sjede u tišini. Tabuti sa posmrtnim ostacima žrtava ostaće u nekadašnjoj fabrici akumulatora do 10. jula navečer. Nakon dolaska učesnika brojnih memorijalnih pohoda, tabuti će do musale memorijalnog centra biti preneseni na rukama članova porodica ubijenih, ali i svih onih koji će doći u Potočare kako bi odali počast žrtvama genocida. U Biljanima kod Ključa danas se obilježava 32. godišnjica jednog od najvećih zločina koji su počinjeni nad Bošnjacima tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Na ovaj dan, 1992. godine, pripadnici srpskih vojnih i policijskih snaga izvršili su pokolj i egzekuciju, a samo u jednom danu ubijeno je 258 muškaraca, žena i djece. 10. jula 1992. godine pripadnici 17. lake pješadijske brigade Srpske vojske u saradnji sa rezervnim i aktivnim policajcima upali su u ranim jutarnjim satima u Biljane kod Ključa i ubijali sve redom. Najstarija žrtva je bio 85-godišnji Bećo Čehić, dok je najmlađa žrtva bila četvoromjesečna beba Amila Džaferagić. Prema podacima Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, prva otkrivena masovna grobnica naziva Crvena zemlja pronađena je u novembru 1995. godine, iz koje je ekshumirano 16 žrtava. Najveća masovna grobnica je Jama Lanište i iz kojeg je u periodu od 5. oktobra do 15. novembra 1996. godine ekshumirano 188 žrtava. Na području Biljana pronađene su 34 pojedinačne grobnice. Sud Bosne i Hercegovine je u novembru 2006. godine donio presudu i osudio Marka Samardžiju na 26 godina zatvora za zločine protiv čovječnosti, jer je u svojstvu komandira 3. čete Saničkog bataljona u sastavu 17. lake pješadijske brigade Vojske RS-a naredio i učestvovao u masakru u Biljanima. Međutim, 2 godine kasnije u drugostepenom postupku pred sudom Bosne i Hercegovine Samardžija je oglašen krivim za zatvaranje i teško oduzimanje fizičke slobode kao zločin protiv čovječnosti i osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 7 godina. Iako je većina tijela žrtava ovog masakra pronađena, objelodanjen je kontekst događaja svjedočenjima preživjelih, Samardžija za sada ostaje kao jedini osuđeni konkretno za zločin u Biljanima. Većini ubijenih Samardžija je bio učitelj, učio ih prvim slovima, upravo u školi gdje su zatvarani. Ostali zločinci, lokalni Srbi i oni koji su došli sa strane, prije svega iz Bosanskog Petrovca i Lušci Palanke, a koji su činili zločine i vršili masovne egzekucije, do sada nisu osuđeni. Hodaju nekažnjeno i slobodno i 32 godine nakon stravičnog zločina. U Memorialnom centru Srebrenica Potočari održana je konferencija pod nazivom Osnaživanje kroz sjećanje, održavanje međugeneracijske odgovornosti. Cilj konferencije je poticanje dubokog dijaloga o sjećanju i obrazovanju, kako bi zajednički istražili važnost svjedočanstava preživjelih, međugeneracijske odgovornosti i obrazovanja kao katalizatora za promjene. Srebrenica ne može biti odgovornost samo onih koji su preživjeli, poručio je direktor Memorialnog centra Emir Suljagić na konferenciji koja je održana u srijedu u Srebrenici. Konferencija pod nazivom Osnaživanje kroz sjećanje, održavanje međugeneracijske odgovornosti održana je u okviru obilježavanja 29. godišnjice genocida u Srebrenici. Da su neki ljudi prije nas prihvatili svoju odgovornost, ako ništa drugo, barem toliko da prenesu ono što su preživjeli, ono što su vidjeli, ono čemu su svjedočili. Ta odgovornost je sada na nekim novim generacijama, a prije ili kasnije doće vrijeme kad neće među živima biti nikoga koji je preživio Srebrenicu i tek tada će to postati, dakle, odgovornost svih nas. Konferencija broji 170 učesnika iz cijelog svijeta. Tokom ove sedmice imat ćemo doslovno stotinu studenata iz cijelog svijeta, sa svih kontinenata, 30-40 različitih zemalja, sa masterima, sa doktoratima koji će ovu sedmicu i koji su već proveli veći dio ove sedmice učeći o Srebrenici, razgovarajući sa ljudima koji su preživjeli, posjećujući lokacije gdje su izvršena masovna ubojstva, posjećujući lokacije gdje su bile masovne grobnice itd. Munira Subašić uvjerena je da će istina o Srebrenici ostati trajno upamćena. Mi smo tražili, bili smo u UN-u gdje smo tražili od njih da se mora uvesti prvo u školstvo i zamolili smo sve ambasadore koji su glasali za rezoluciju, bili smo sa njima u UN-u. Od njih smo tražili da u njihovim državama urade dvije stvari. Da u obrazovanje uvedu predmet o genocidu i da druga stvar da naprave cvijet Srebrenice koji će biti ispred UN-a da bude isto tako u svim tim zemljama koji su glasali za rezoluciju i koji su bili sponzori rezolucije. Buduće generacije moraju biti svjesne šta je ono protiv čega se treba boriti u budućnosti, poruka je mladih. Ovo što se desilo ovdje i ono što je doživjela Bosna i Hercegovina, to je nasljeđe koje mora biti istinito i adekvatno preneseno, tako da smatram da ja kao mlada osoba sam dužna to uraditi, upravo zato sam došla danas tu. Tokom cijelodnevne konferencije koja je održana u Potočarima, govorilo se o važnosti ličnih svjedočenja, međugeneracijskoj odgovornosti te o obrazovanju kao katalizatoru promjena. Na ploči u mezarju Memorialnog centra Srebrenica Potočari ispisana su imena ubijenih u genocidu u ljeto 1995. godine. Pod istim prezimenom veliki je broj Bošnjaka koji su tog ljeta prije 29 godina ubijeni na najbrutalniji način. Cilj je bio uništiti cijele porodice. Najmlađa žrtva koja će ove godine biti ukopana je 17-godišnji Beriz Mujić. U genocidu u Srebrenici u ljeto 1995. godine ubijene su hiljade muškaraca i dječaka, ubijani su očevi sa sinovima, braća pa i cijele generacije jedne porodice. Koliko je ubijeno očeva sa sinovima ne zna se broj. Međutim, na ploči u mezariju Memorialnog centra Srebrenica Potočari ispisana su imena ubijenih u genocidu u ljeto 1995. Pod istim prezimenom veliki je broj Bošnjaka koji su tog ljeta prije 29 godina ubijeni na najbrutalniji način dok su pokušavali doći do slobodne teritorije Tuzle ili Kladnja. Pod istim su prezimenom čak i desetine osoba, uža i šira familija, otac i sin, dva sina, tri sina. U nekim slučajevima ubijeni su svi muškarci iz jedne porodice, od maloljetnika pa do djedova. Cilj je bio uništiti cijele porodice, a u nekim slučajevima zločinci i agresori su uspjeli. Nažalost, u genocidu u Srebrenici najviše su stradali muški članovi porodica, 59 je žena koji su ubijene u genocidu u Srebrenici. Sve ostalo su muškarci, dječaci. Više od 500 je onih koji su bili maloljetni u vrijeme kad su ubijeni u genocidu. Naravno, u mnogim porodicama ubijeno je više od 3 ili 4 člana, u tom slučaju se radi o očevima, zatim i sinovima. Brojne su one majke koje ja lično poznajem, koje su ostale bez 3, 4, 5 ili više čak članova svojih porodica, u ovom slučaju mislim na sinove i na supruga. Većina srebreničkih majki vratila se nakon okončanja agresije i genocida na svoje, u svoje prazne kuće, ali kako bi bile blizu svojih najmilijih u mezariju Memorialnog centra. Činjenice same govore da jednostavno se one vraćaju tamo gdje mogu da odu sa ovog svijeta dostojanstveno, tamo gdje imaju najviše sjećanja na svoje ubijene i to je jedino mjesto gdje one mogu i odabrati da provedu ostatak svog života. Naravno, ima i onih koji, hvala Bogu, su ostale sa nekim članovima svojih porodica, ali nisu nikada mogle da se vrate na području općine Srebrenice ili inače u Podrinja, pa žive danas negdje na području Federacije Bosne i Hercegovine. Salihović je podsjetila da je prije agresije na Bosnu i Hercegovinu na području općine Srebrenica živjelo oko 38.000 stanovnika. Postoji i veliki broj mladih ljudi koji su odlučili da se vrate na svoje i da tu osnuju porodice. Smatra da se Srebrenica, kao i mnogo manji gradovi u Bosni i Hercegovini, ne razvija onako kako bi trebala iako posjeduje prirodna bogatstva. Najveća osveta, ako tako možemo da kažemo, jeste ostati živ i vratiti se u ono mjesto odakle su vas i protjerali, odakle su, nažalost, protjerali kasnije i ubili članove naših porodica. To je najbolji jednostavno pokazatelj da trebamo da živimo ovdje, da stvaramo malo bolju budućnost, bolju sredinu za sve nas, jer moguće je zaista. Treba samo željeti, treba znati zbog čega smo se vratili i treba da znamo da je ovaj dio zemlje također i naš i to je ono što nas vraća. Almasi je u genocidu ubijen brat Abdullah. U trenutku smrti imao je samo 18 godina. Njegovi posmrtni ostaci pronađene su 2008. u masovnoj grobnici Čančari. Pronađeno je samo 30% posmrtnih ostataka. Porodica ga je ukopala na kolektivnoj dženazi u Potočarima. 14 žrtava genocida biće ukopano ove godine u mezarju Memorialnog centra u Potočarima. Najmlađa žrtva je 17-godišnji Beriz Mujić, rođen 1978. godine u Zvorniku. Njegovi posmrtni ostaci pronađeni su 28 godina nakon njegove smrti u maju 2023. Ubijen je u julu 1995. godine na području Sućeske kod Bratunca, a njegovi posmrtni ostaci ekshumirani su na području općine Srebrenica. Biće ukopano uz svog brata Hazima koji je svoj smraj našao 2013. godine. Najstarija žrtva koja će biti ukopana je Hamed Salić, rođen 1927. Imao je 68 godina kada je nestao u ljetu 1995. godine na području Žepe. Njegovi posmrtni ostaci ekshumirani su na lokaciji slap u Žepi u maju 2014. U genocidu počinjenom nad Bošnjacima Srebrenice ubijeno je više od 8372 Bošnjaka. Do sada su u Memorialnom centru Srebrenica Potočari ukopani posmrtni ostaci 6721 žrtve genocida. Uglavnom je riječ o nekompletnim ostacima, jer je 90% do sada ekshumiranih pronađeno u sekundarnim grobnicama. U komemorativnom centru u Tuzli nalaze se posmrtni ostaci još 11 žrtava genocida koje su identifikovane, ali porodice još uvijek nisu dale svoju saglasnost za ukop, uglavnom zbog nekompletnosti tijela. Podsjećamo, prva kolektivna dženaza u Potočarima obavljena je 2003. godine kada je ukopano 600 žrtava. Upravo te godine otvoren je i Memorialni centar Potočari s ciljem dokumentovanja i čuvanja istine o onome što se desilo u Srebrenici. Iako su tadašnje vlasti BiH entiteta Republika Srpska opstruirale izgradnju Memorialnog centra, te se kao alternativa spominjao Kladanj kao mjesto ukopa, odlukom tadašnjeg visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Wolfganga Petrića za lokaciju su izabrani Potočari, mjesto gdje je bila baza UN-ovih snaga. Veliku zaslugu za to nose srebrenička udruženja majki, koje su insistirale da njihova djeca budu ukopana baš u Srebrenici i jasno odbile svaku drugu mogućnost. Žrtve genocida ukopane u Potočarima potječu iz različitih općina, a najviše ih je s područja Srebrenice, Bratunca, Vlasenice, Zvornika i Milića. Pronađene su na 150 različitih lokaliteta, od čega je riječ o 77 masovnih grobnica. Najmlađa do sada ukopana žrtva u Potočarima bilo je novorođenče, djevojčica Fatima Muhić, a najstarija Nana Hajdarević, rođena 1901. godine. Za više od 1000 žrtava genocida još uvijek se traga. Njihov pronalazak i identifikacija iz godine u godinu ide sve teže, pa je tako oko 600 majki preminulo, a da nisu uspjele pronaći kosti svoje djece i muževa. Na kraju podsjećamo još jednom da je u genocidu u Srebrenici ubijeno više od 8372 ljudi, da je do sada ukopano 6721, a da će ove godine biti ukopano još 14 žrtava genocida. Ove godine se prvi put obilježava godišnjica genocida u Srebrenici nakon što je Generalna skupština UN-a usvojila rezoluciju o genocidu u Srebrenici 23. maja 2024. godine. Rezolucija Generalne skupštine UN-a o Međunarodnom danu sjećanja i komemoracije genocida u Srebrenici 1995. godine ima višestruk značaj, prije svega pravni i to međunarodno pravni, smatra dr. Amir Kliko. Rezolucija Ujedinjenih naroda od 23. maja 2024. potvrđuje da je međunarodna zajednica još uvijek čvrsto na istom kursu osude agresije, genocida i svih drugih oblika ratnih zločina prema civilnom stanovništvu počinjenih na području bivše Jugoslavije. Rekao je ovo za Fenu viši naučni saradnik Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava u Sarajevu dr. Amir Kliko, ocijenivši da rezolucija Generalne skupštine UN-a o Međunarodnom danu sjećanja i komemoracije genocida u Srebrenici 1995. ima višestruk značaj. Bez ikakve sumnje on neće izostati, a to potvrđuje činjenica da je protiv nje glasalo svega 19 država članica Ujedinjenih nacija. Osim Kine i Rusije, uglavnom su to zemlje bez većeg svjetskog značaja i utjecaja. Na drugoj strani, rezoluciju su podržale najznačajnije evropske i svjetske sile. To nije bez važnosti, uzimajući u obzir nepobitnu činjenicu da upravo one upravljaju najvažnijim procesima. Rezolucija nije došla iznenada i neočekivano. Ona ima svoju historijsku i pravnu genezu, čije početke možemo pratiti od aprila 1993. odnosno od vremena vremena kada su Ujedinjene nacije izglasale rezoluciju o Srebrenici kao zoni pod njenom zaštitom. Do prvih presuda međunarodnih sudova za genocid u Srebrenici, Ujedinjene nacije su usvojile još nekoliko rezolucija koje se tiču Srebrenice. Ova historijska i pravna geneza rezolucije Ujedinjenih nacija od 23. maja 2024. je njeno čvrsto utemeljenje koje pobija svaku sumnju da ima političke motive u korist jednog, a na istovremenu štetu drugog naroda. Dalje navodi da je rezolucija i zadovoljavajuća moralna satisfakcija žrtvama genocida u Srebrenici, njihovim porodicama i svim ostalima koji na humanistički način saučestvuju u njihovom bolu, a to nisu samo njihovi sunarodnjaci. Većina civiliziranog svijeta osuđuje genocid u Srebrenici i daje podršku njegovim žrtvama, njihovim porodicama i sunarodnjacima. Upravo to i rezolucija Ujedinjenih nacija potvrđuje kao pravni akt najvišeg tijela međunarodne zajednice. Ona za budućnost poručuje negatorima genocida, glorifikatorima ratnih zločinaca i planerima biološkog zatiranja Bošnjaka kao najveće smetnje za teritorijalno ovladavanje Bosnom i Hercegovinom, da genocid i svi drugi oblici ratnih zločina protiv njih neće prolaziti bez konkretnih i teških pravnih posljedica od strane međunarodne zajednice i vodećih sila svijeta kao što su to očekivali od 1992. do 1995. Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije, Međunarodni sud pravde sa svim svojim presudama bili su za njih gorko iznenađenje. Od Zapada su očekivali zahvalnost, a dobili su osude, presude, zgražavanje i prijezir. Rezolucija Ujedinjenih nacija od 23. maja 2024. potvrđuje da je međunarodna zajednica još uvijek čvrsto na istom kursu osude agresije, genocida i svih drugih oblika ratnih zločina prema civilnom stanovništvu počinjenih na području bivše Jugoslavije, zaključuje Kliko u razgovoru za Fenu. Na vanrednom sastanku visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Christiana Schmidta sa veleposlanicima država članica Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira, tijela koje nadzire provedbu Dejtonskog sporazuma, na dnevnom redu se našlo i aktualno pitanje u Bosni i Hercegovini. Istaknuto je da će se svaki pokušaj destabiliziranja smatrati ozbiljnim ugrožavanjem Dejtonskog sporazuma. Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Christian Schmidt upozorio je kako prijetnje secesijom koje dolaze iz manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta RS ne treba smatrati pukom retorikom nego stvarnom opasnošću po mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini. Schmidt je jučer održao vanredni sastanak sa veleposlanicima država članica Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira, tijela koje nadzire provedbu Dejtonskog mirovnog sporazuma, a nakon toga iz njegovog sureda u Sarajevu medijima poslali saopćenje u kojem stoji kako je na dnevnom redu bilo aktuelno stanje u Bosni i Hercegovini. Visoki predstavnik te zapovjednik vojnih snaga Evropske unije u Bosni i Hercegovini general Laš Lošić iznijeli su svoje ocjene o sigurnosnom stanju u zemlji, a Schmidt je, kako je istaknuto, posebnu pozornost posvetio najavama o cepljenju RS-a koje dolaze od političkih čelnika tog entiteta. Političarima iz RS-a poručuje kako duguju pojašnjenje svojih ponovnih kritika zbog načina provedbe Dejtonskog sporazuma, pri čemu uporno tvrde kako je on narušen na štetu tog entiteta. Ovo su činjenice, ne postoji zakonsko pravo na odcijepljenje i entiteti nisu države. Entiteti postoje samo zato što postoji Bosna i Hercegovina. Kogod to dovodi u pitanje, potiče sukoba, međunarodna zajednica to neće dopustiti, izjavio je visoki predstavnik. Schmidt je upozorio kako u međunarodnoj zajednici pozorno prate da li se ikakve aktivnosti poduzimaju u RS-u koje bi mogle voditi ka narušavanju reda u Bosni i Hercegovini. Kazao je i kako međunarodna zajednica garantuje postojanje države Bosne i Hercegovine kao i mir i sigurnost svih građana te zemlje. U sklopu obilježavanja 32. godišnjice zločina u Biljanima upriličana je promocija dokumentarnog filma Biljane kuće s pogledom na genocid. Neposredno prije promocije prisutni su obišli masovne grobnice Crvena zemlja i Lanište. Prije 32 godine u naselju Biljani kod Ključa u jednom danu je mučki strijeljano i ubijeno blizu 260 Bošnjaka. Jedan je to od najstravičnijih zločina kojeg je vojska RS-a napravila na području Bosne i Hercegovine. Jučer su održane posjete masovnim grobnicama Crvena zemlja i Lanište, a gdje je proučen Jasin i Keleme i Tevhid za sve ubijene Bošnjake Biljana. Previše dugo čekamo da se pravda zadovolji. Odnosno rad tužilaštva Bosne i Hercegovine je to negdje dugo vremena držao negdje sa strane te dokumente i sve dokaze koji su stvari najbolji dokaz šta je to počelo 1992. godine. Nažalost, svi oni koji su počinili između ostaloga, evo i Marko Samardžija koji je bio lokalni učitelj, je došao u neke pozne godine gdje je danas teško njemu prisutovanje, ako se ne varam čak i preminuo prije par godina. Bilo je tu i drugih ljudi. pravosuđe ne radi posao nikakav, rećemo, jer od 32 godine od ubistava što se desile ovde, malo je odrađeno, skoro ništa. Onda smo mi prije 2-3 godine pokrenuli neku inicijativu i sad se KFOR nešto malo radi, ali to ja vjerujem da je to sve nedovoljno. Samom tom činjenicom vidimo u kakvoj sredini i gdje živimo, da počinjene zločine na početku agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu nisu odrađeni, a oni sad sude faktički oslobodioce tad u to vrijeme privremeno okupirane naše države Bosne i Hercegovine, krenuli su njih da sude faktički nevine naše borce. Mi ne smijemo zaboraviti, kako ne smijemo zaboraviti Srebrenicu, tako ne smijemo zaboraviti i Biljane. Evo ja pokušavam istati na svakom mjestu, imam priliku da ističem da to u ključu, da su velika ubistva, znači krenuli veliki zločin, da su krenuli od Prhova 1. juna, Velegića, zatim evo Biljani 10. jula i naravno evo do kraja 1995. znači dešavali su ti strašni zločini. Ne smijemo zaboraviti ovo i ovdje je lijepo čuto, nemojte, niko nije izvršio da kažemo osvetu neku krvu, niko nije potezao za riječima mržnje, niko nije pozivao na ono što ne treba, uvijek smo pozivali na suživot, odnosno pozivali smo sve da se osudi zločinci koji su činili velike zločince i tu je pravosuđe, kažem, zakazalo, sigurno možemo reći, jer puno godina prošli nisu osuđeni oni koji su trebali biti osuđeni. Sinoć je u Biljanima također pred oko 2000 gledalaca premijerno prikazan dokumentarni film Biljani kuće s pogledom na genocid režisera Avde Husejinovića. Ovaj veliki nekažnjeni zločin mogao je izvršiti samo veliki broj zločinaca. Ekskluzivno u filmu je prikazan spisak nekoliko desetina egzekutora nad Bošnjacima Biljana. Kako kaže režiser Husejinović, cilj snimanja ovog dokumentarnog filma je da se ne zaboravi i ne ponovi počinjeni zločin. Sigurno bi mogli u ovom momentu optužiti nekih 15 do 20 lica, direktnih izvršlaca, pripadnika 17. lake pješadijske brigade srpske, pripadnika policijskih jedinica iz Ključa i Sanice, posebno jedne manevarsko-interventne jedinice stanice policije Ključ, koja je izvršila i najveći broj egzekucija. Mi taj mjera imamo. Neka od njih večeras ekskluzivno, po prvi put će ljudi čuti. Neki nisu među živima, poginu su tokom rata, recimo jedan od njih je poginuo na grabežu. Podsjećanja radi, na današnji dan 1992. vojska i policija RS-a su počinile ratni zločin nad civilima sela Biljani kod Ključa, kada je mučki ubijeno blizu 260 civila bošnjačke nacionalnosti. Ministrica za međunarodnu saradnju države Katar Lolwah Rashid Al-Khater danas je posjetila Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini gdje se sastala sa Rejsulemom Husein Efendijom Kavazovićem. Posjeta je realizovana u okviru višednevnog boravka ministrice u Bosni i Hercegovini. Prilikom posjete ministrice za međunarodnu saradnju države Katar Rijasetu islamske zajednice razgovarano je o odnosu dvije države, pri čemu je istaknuta zahvalnost državi Katar zbog podrške koju pruža našoj zemlji kao i islamskoj zajednici. Država Katar je jako prisutna u Bosni i Hercegovini kroz različite projekte, pogotovo mi smo zahvalni iz islamske zajednice za projekte koji podržavaju kada je u pitanju islamska zajednica. Obnova fakulteta islamskih nauka, obnova Gazi Husrebekove biblioteke, njihova pomoć naravno različitim socijalnim projektima kroz islamsku zajednicu, izgradnja džamija, dakle medresa i tako dalje. Sve je to jako važno. Imali smo priliku da razgovaramo o nekim novim projektima. Ministrica je izrazila veliko razumijevanje za ono što radimo i obećala da će ona sa svoje strane učiniti ono što je u njenoj moći, dakle da nam se još pomogne. Ministrica je ukazala na značajnu ulogu islamske zajednice kada je riječ o očuvanju islamske kulture, baštine i tradicije u Bosni i Hercegovini i zemljama Balkana. Uistinu ono što sam vidjela i čula o velikim projektima koje vodi islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, da je razlog da mi u arapskim zemljama budemo ponosni na ovu zajednicu. U okviru posjete Bosni i Hercegovini ministrica Al-Khater će prisustvovati i obilježavanju 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i ukopu identifikovanih žrtava. Iako sam vrlo sretna zbog današnje posjete, ne mogu da zaboravim da u Bosnu i Hercegovinu dolazim tužnim povodom. Riječ je o sjećanju na genocid u Srebrenici 11. jula 1995. godine, datum koji je Generalna skupština prihvatila kao Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Također, ova komemoracija dolazi u sjenci sličnih događaja u opkoljenoj Gazi. Ono što doživljavaju Palestinci u Gazi je genocid sličan onome koji je doživio narod u Srebrenici i Bosni i Hercegovini. Upravo je obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici bila i jedna od tema sastanka u Rijasetu islamske zajednice. Pogotovo sam zamolio ministricu, sljedeće godine je 30 godina od obilježavanja genocida u Srebrenici, da ona učini sa svoje strane koliko god je moguće više da islamske zemlje budu prisutne na toj godišnjici, da značajne persone, ako tako mogu kazati, budu prisutne u Srebrenici i da Srebrenica ostane na svaki mogući način tačka oko koje će islamski svijet voditi računa i u budućnosti. Tokom višednevne posjete Bosni i Hercegovini ministrica će realizovati nekoliko susreta te uzeti učešće u programima s kojih će biti upućene određene poruke o aktuelnim društvenim i međunarodnim pitanjima. Pod predsjedavanjem Rejsuleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseina Efendije Kavazovića održana je 26. redovna sjednica Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Na sjednici je razmatran izvještaj o radu medresa i gimnazija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini za 2023. godinu. Članovi Rijaseta usvojili su prijedlog odluke o formiranju džemata Ikre u Islamskoj zajednici Bošnjaka u Italiji. Razmatran je prijedlog za davanje saglasnosti za imenovanje ispitne komisije za imame, hatibe, mualime i mualime za područje Sjeverne Amerike. Usvojen je prijedlog financijske podrške Medžlisu Livno za proširenje kapaciteta predškolske ustanove, Mekteba za predškolski uzrast Bubamarice, kao i Medžlisu Jajce za predškolsku ustanovu Emina, te prijedlog financijske podrške Medžlisu Mostar za predškolsku ustanovu Zemzem. Usvojen je i prijedlog za donošenje okvirnog školskog kalendara medresa i gimnazije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini za 2024-2025. školsku godinu. Glad se proširila pojasom Gaze, a još je nekoliko djece umrlo zbog pothranjenosti. Dok raste broj povrijeđenih, zdravstveni sektor u Gazi se urušava. Izraelske snage prisilile su nekoliko bolnica da obustavi rad. Nedostaju gorivo i lijekovi. Izraelski napadi na pojas Gaze traju već 278 dana. Najmanje 29 ljudi je ubijeno u zračnom napadu na školu, u kojoj su smještene raseljene osobe u južnoj Gazi u blizini grada Han Yunis, a gađani su i drugi dijelovi pojasa. Dok raste broj povrijeđenih, zdravstveni sektor u Gazi se urušava. Izraelske snage prisilile su nekoliko bolnica da obustave rad, a nedostaju gorivo i lijekovi. Desetine mrtvih zatrpano je pod ruševinama ili se vode kao nestali. Oko 70% grada Gaze nedostupno je spasilačkim ekipama zbog izraelske vatre, saopštila je palestinska civilna zaštita. Glad se proširila pojasom Gaze, a još nekoliko djece umrlo je zbog pothranjenosti. UN-ovi stručnjaci za ljudska prava optužili su Izrael za provođenje ciljane kampanje izgladnjavanja, koja je rezultirala smrću djece u Gazi. Preko 9600 Palestinaca sa okupirane zapadne obale istočnog Jerusalema trenutno je zatvoreno u izraelskim zatvorima. Mnogi od tih pojedinaca zadržani su u administrativnom pritvoru, što je praksa koja se naširoko osuđuje zbog držanja Palestinaca bez optužnice ili suđenja sa mogućnošću obnavljanja u razdobljima od 6 mjeseci. Od 7. oktobra prošle godine ubijeno je najmanje 38.243 ljudi, a ranjeno 88.243. Naznaka o skorom prekidu vatre još uvijek nema. Odluka predsjednika Turske Recep Tayyipa Erdoğana o obilježavanju 11. jula kao Međunarodnog dana sjećanja na genocid u Srebrenici objavljena je u službenom glasniku ove zemlje. U odluci je navedeno da je genocid u Srebrenici označio Međunarodni sud pravde kao najveći genocid u Evropi nakon Drugog svjetskog rata, uz podsjećanje da je 11. juli 1995. godine ostavio mračan trag u ljudskoj historiji. Naglašeno je da se u ovoj rezoluciji bezrezervno osuđuju djela kojima se veličaju oni koji su pred međunarodnim sudovima osuđeni za ratne zločine, zločine protiv čovječnosti i genocid, uključujući odgovorne za genocid u Srebrenici kao historijski događaj, te se savjetuje državama članicama da razviju odgovarajuće programe za sprječavanje, poricanje, iskrivljavanje genocida i pojava sličnih događaja u budućnosti. U tom kontekstu 11. juli, koji je prihvaćen da podigne svijest u cijelom svijetu kroz posebne komemoracijske događaje, edukaciju i aktivnosti podizanja svijesti javnosti koje će se održati u znak sjećanja i počasti žrtvama genocida u Srebrenici, u našoj zemlji obilježava se s ciljem dijeljenja boli i osude genocida i zločina protiv čovječnosti, te će se obilježiti kao Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine. Aktivnosti koje će se organizirati u okviru obilježavanja 11. jula, Međunarodnog dana sjećanja na genocid u Srebrenici, provodit će se u saradnji sa relevantnim javnim institucijama i organizacijama pod koordinacijom Ministarstva vanjskih poslova, navedeno je u odluci. Gledali ste Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na povjerenju. Esselamu alaikum.